Brže, požuri! Sljedeća postaja, Poleo Sport, Ban Centar. Tvoja nova postaja za zdrav i aktivan život otvara svoja vrata. Budi dio spektakla i dođi u subotu 11. lipnja na otvorenje najekskluzivnije poslovnice Ban Centar na Europskom trgu s početkom u 8 sati. Očekujete bogat zabavni program, akcijski popusti i nagradne igre. Poleo Sport. Biti fit, lavovski je posao.